platu od 1000 i više eura, savjetnike, sekretaricu, službeni auto i telefon, sve to imaju mnogi predsjednici skupština opština. I sve to ne bi bilo čudno da u zakonu o lokalnoj samoupravi ne stoji da je ta funkcija po pravilu volonterska. To pokazuje veoma lošu sliku da je bitni vrlo često partijski, odnosno lični interes nego opšti. Prosto je nevjerojatno da u 21 opštinu i plus dvije gradske opštine u Crnoj Gori se niko nije sjetio da kaže evo ja živim od svoga rada, ja ću biti volonter. Da svi volonteri nikom ponikoše pokazuju statuti opština u kojima stoji da je predsjednik skupštine opštine profesionalac. Tako i u Beranama, gdje čelnik lokalne skupštine priznaje da je u početku radio kao volonter, ali da je pod pritiskom posla popustio. Nije samo posao predsjednika skupštine predsjedavanje sjednicom. Ukoliko želite da ga kvalitetno obavljate u interesu svih građana, morate biti posvećeni punom radnom vremenu i odgovoriti na sve zahtjeve koji se tiču vaših obaveza i dužnosti. U Kolašinu, recimo, lokalni parlament ove godine nije ni zasjedao, a predlog lokalnog SDP-a da im plata bude primjerena poslu koju obavljaju nije prošao. Mi čak nismo ni predvidjeli da ovom funkciju obavlja potpuno volonterski, već da za taj posao prima naknadu u visini od 30% zarade predsjednika opštine, ali odbornici DPS, SMP-a i lokalne grupe građana to nisu podržali. Svi koji se bave javnim poslom tu su zbog ostvarenja javnog interesa i nije nužno da ih zakon obavezuje da ne rade loše stvari za opštinu, državu, već na kom nivou obavljaju vlast. Da nešto treba mijenjati uvidjeli su i u vladi. Predviđene su izmjene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi i u programu su rada ovog ministarstva za ovu godinu. Na tome će raditi i u zajednici opština. Postojeće zakonsko rješenje treba mijenjati u pravcu utvrđivanja jasnih nadležnosti i odgovornosti predsjednika skupštine, što po postojećem zakonu nije dobro definisano. I dok bi novi zakon za nekoliko mjeseci mogao biti u skupštinskoj proceduri, stručnjaci upozoravaju da je u mnogim opštinama stanje neodrživo. Naravno, sve to predviđa i neke druge stvari, a to je smanjenje broja zaposlenih unutar lokalnih samouprava. Znamo da je već i sa međunarodnih adresa došla neka procjena da je otprilike 30% višak u lokalnih samouprava. Građani kao poreski obveznici ne mogu prekobrojni broj zaposlenih trpljati na svoju štetu. Jer samo je efikasna, ekonomična, transparentna i odgovorna lokalna samouprava uspješna lokalna samouprava. Kada će to i postati, pitanje je političke volje, odnosno odlučnosti vlade da stvari postavi kako treba. Za početak, to su dva procesa, racionalizacija i depolitizacija. Možda na štetu viška radnika i partije na vlasti, ali u krajnjem i što je jedino važno, u korist svih građana.